U COVID ambulanti na novom naselju uočavaju se manje gužve u odnosu na prethodnu nedelju, kada je broj pregleda na dnevnom nivou dostizao i do 1000. Na pregled se javljaju pacijenti svih uzrasnih grupa. Najviše imamo ovi koji su mlađe starosne dobi, imamo i starijih naravno, ali najveći procenat je ovi koji su mlađi i tu oni obično imaju lakšu kliničku sliku, mada imamo pacijenta sporadično koji naravno se zakomplikuju, prosto moraju da se i hospitalizuju. Uglavnom su to i pacijenti koji su nevakcinisani. Uzrok težih simptoma kod mlađih osoba i dalje je nepoznat. Od COVID-a ne možemo znati uopšte šta je uzrok, prosto kad se bili pacijenta koji nisu imali nikakvih ranijih bolesti, da prosto tako imunološki sistem odreagovao da prosto na ovaj virus, jel? I da su zahtevali hospitalizaciju. Poštovanje epidemioloških mera o kojima govorimo već godinu i po dana i vakcinacija, jedino je to ono što može nas dovesti do izlaska iz ovog svega. Jel? U Novom Sadu prethodnog dana zabeleženo je 219 novoobolelih pacijenata od koronavirusa. U Vojvodini je trenutno ukupno zaraženo preko 20.000 građana, dok u našem gradu taj broj prelazi 5.000.